Poslanici su glasali o svakom zaključku i odluci predsjedništva posebno. Prisutno 56, glasalo 55, za 53, 2 protiv, niko suzdržan. Ni ovdje nemamo dvotrećinsku većinu, tako da nismo usvojili ni ovu odluku. Za neke je bilo i poželjno da veto Milorada Dodika ne bude potvrđen, tako da otvaranje ambasade Azerbejdžana koje slijedi nije problem, kao ni otvaranje kancelarije Ruske ambasade u Banja Luci. Tako da sudbina svih tačaka koje su bile na predsjedništvu je ta da one će ući kao donešene odluke, važeće donešene odluke, ali ovdje se pokazalo da i Republika Srpska učestvuje u tome kroz rad Narodne skupštine. Dvotrećinska većina bila je važna za ugovor o graničnim prelazima između Bosne i Hercegovine i Hrvatske, poručuju iz SNSD-a, naročito zbog graničnog prelaza Gradiška. Sjednica je, kažu, ogolila opoziciju. Nažalost, zbog jednog glasa, granični prelaz u Gradišci će izgubiti svoj status koji trenutno ima. Zbog toga ćemo izgubiti dosta privrednika u gradu Gradišci, a ja želim da kažem da ni SDS, ni SPS, ni Partija demokratskog progresa ne trebaju zbog toga dobiti ni jedan više glas u gradu Gradišci, jer su svojim postupcima direktnu štetu nanijeli građanima Gradiške. Nešto slično je rekao i sam Milorad Dodik u obraćanju poslanicima, da ukoliko ne bude potrebne podrške vetu, da će to značiti kako je opozicija zapravo kriva za to, a da je on sam samo želio da neka pitanja koja se tiču spoljne politike Bosne i Hercegovine prebaci u Narodnu skupštinu Republike Srpske, odnosno da se tu donose odluke koje se tiču spoljne politike Bosne i Hercegovine. Poslanici opozicionog SDS-a i PDP-a sjednicu su napustili zbog uvreda i optužbi Milorada Dodika. PDP je najavio i da će ga tužiti, a verbalnih okršaja bilo je sa nekoliko poslanika. Ovakva mržnja, da dođe o ženske strane, pa to znači mora da je potkrepljeno ozbiljnom frustracijom, ozbiljnim jadom i čemerom, ozbiljnim nekim nedostatkom koji ja ne znam šta je. Nisam ja ni ljekar da to govorim. Ja to sam govorim sa stanovišta Jelene Trivić kao političar. Otićete kao neko ko je izdao, iznevirio, prevario svoj vlastiti narod, koji ga raselio, moralno devastirao, uništio zdravstvo. E tako ćete otići, tako ćete biti upamćeni. Radili se za svačije interese, i ruske, američke, i hrvatske. Kako vam je kad odgovaralo? Nikad niste radili za srpske interese. I to je jedina istina o vama. Međutim, dio opozicije je ostao u sali i glasao. Među njima poslanici DNS-a koji su do prije godinu dana bili u koaliciji sa SNSD-om. Prije nekoliko dana rekli su da neće prisustvovati posebnim sjednicama dok god ne bude održana posebna sjednica o bivšim borcima. Institut vitalnog nacionalnog interesa koje je Republika Srpska dobila Dejtonskim mirovnim sporazumom je jedan od osnovnih mehanizama sigurnosti interesa srpskog naroda u Bosni i Hercegovini. Zbog toga je klub DNS-a tu. Već je najavljena i sljedeća posebna sjednica. Trebala bi da bude održana sredinom novembra, a tema za raspravu biće povlačenje saglasnosti Republike Srpske za oružane snage Bosne i Hercegovine, Visoki sudski i tužilački savjet i Upravu za indirektno oporezivanje. Dodik je kazao da su stručni timovi već pripremili sva potrebna dokumenta. Ljiljana Smiljanić, Al Jazeera, Banja Luka.